I udaš prvi. Šta sad svira samo? Može. Opa, sad se na mjesto. Čekaj. Dobro, ovdje busevi. Ko kitno super čovječe. Dobro, imali smo neko vrijeme bez busa. Pa valjda ćemo ga imati i dalje. Ma bit će. Ja sam pitan, ajde, barem da znamo Ajde. na čem smo. Stajalište buseva. Ovo je sad van kolodvor. Nisam znao da smo tu da budu.
Lepo, hvala. Ova epizoda će se zvati tema autobusa ili tako nešto. Vidi gledaj se još svijetli, evo. Treba unutra svirat čovječ. Imam steg. Sjajno.